Ponovo vam se obraćamo jer smo u bezizlaznoj situaciji, poručili su radnici Kosmosa u pismu upućenom vladi Republike Srpske. Krajnje je vrijeme, poručuju radnici, da vlada poslije 2 mjeseca prestane sa praksom ćutanja i konačno smijeni upravu ovog preduzeća. Ukoliko vlada nastavi ignorisanje, u pismu su zaprijetili da će blokirati i cijelo preduzeće. Nije nam jasan razlog otkud tolika podrška ovoj upravi od strane vlade, gdje je u toku opravdani štrajk koji traje duže od 2 mjeseca. Ukoliko se ne riješi ova agonija i non-stop se pokušava razbiti ovaj štrajk koji je opravdan, pod pritiskom radnika bit ćemo prisiljeni nastaviti štrajk na svojim radnim mjestima. Za bilo kakve posljedice blokada, dodaje se u pismu, bit će odgovorna vlada Republike Srpske. Svakome je jasno, kažu u sindikalnoj organizaciji preduzeća, da uprava ne može ili ne zna da pronađe rješenje. Već 2 mjeseca direktor im obećava 1,5 od 15 plata koliko im duguje Kosmos. Ozbiljna vlada, kažu, davno bi dovela novu upravu. Više ne znamo gdje udaramo. Mi smo dovedeni na rub egzistencije. Vlada neće s nama da pregovara, ne nudi nam niko rješenje. Uprava sjedi, čeka da vlada nešto kaže i mi sjedimo, čekamo da neko nešto kaže. Znači, ovo je pat pozicija. Iz Konfederacije sindikata Srpske poručuju da im nije jasno kako vlada, koja je 100%-tni vlasnik Kosmosa, može mjesecima da ćuti i ne rješava gorući problem u njihovom preduzeću. Ovaj odnos vlade mi nije jasan, da budem iskren, mislim da malo nije ni korektan. Prvo, vlada se morala izjasniti, morala završiti ovaj posao, obzirom da uprava to nije mogla završiti. Obzirom da je vlada 100%-ni vlasnik preduzeća, vlada se mora izjasniti u tom pravcu što hitnije i mora donijeti odluku ovako onako. Iz vlade su ranije poručili da su osnovali 2 komisije koje će još jednom analizirati stanje u Kosmosu, nakon čega će preduzeti mjere. Polovina radnika koja štrajkuje odgovara da je za proučavanje bilo i više nego dovoljno vremena, pa je blokada preduzeća jedino što im je preostalo.